Dobar dan. Danas ćemo malo se bavimo duhovnošću, pravoslavnom veronaukom. Ovdje sam našao Sveto pismo, Novi Zavet, pa ćemo da iščitamo Evanđelje po Mateju, prva glava. Pleme Isusa Hrista, sina Davida, Avramovog sina, Avram rodi Isaka, a Isak rodi Jakova, a Jakov rodi Judu i braću njegovu, a Juda rodi Faresa i Zaru s Tamaru, a Fares rodi Esroma, a Esrom rodi Arama, a Aram rodi Aminadava, a Aminadav rodi Naasona, a Naason rodi Salmona, a Salmon rodi Vooza s Rahavom, a Vooz rodi Ovida s Rutom, a Ovid rodi Jeseja, a Jesej rodi Davida cara, a David car rodi Solomuna s Urijinicom, a Solomon rodi Rovoama, a Rovoam rodi Aviju, a Avija rodi Asu, a Asa rodi Josafata, a Josafat rodi Jorama, a Joram rodi Oziju, a Ozija rodi Joatama, a Joatam rodi Ahaza, a Ahaz rodi Ezekiju, a Ezekija rodi Manasiju, a Manasija rodi Amona, a Amon rodi Josiju, a Josija rodi Jehoniju i braću njegovu u seobi Vavilonskoj, a po seobi Vavilonskoj Jehonija rodi Salatila, a Salatilo rodi Zorovavela, a Zorovavel rodi Avijuda, a Avijud rodi Elijakima, a Elijakim rodi Azora, a Azor rodi Sadoka, a Sadok rodi Ahima, a Ahim rodi Elijuda, a Elijud rodi Eleazara, a Eleazar rodi Matana, a Matan rodi Jakova, a Jakov rodi Josifa, muža Marije, koja rodi Isusa prozvanog Hrista. Svega dakle kolena od Avrama do Davida, kolena 14, a od Davida do seobe Vavilonske, kolena 14, a od seobe Vavilonske do Hrista, kolena 14. A rođenje Isusa Hrista bilo je ovako. Kad je Marija, mati njegova, bila isprošena za Josifa, a još dok se nisu bili sastali, nađe se da je ona trudna od Duha Svetoga. A Josif, muž njen, budući pobožan, i nehtevši je javno sramotiti, namisli je tajno pustiti. No kad on tako pomisli, a to mu se javi u snu anđeo gospodin govoreći: Josife, sine Davidov, ne boj se uzeti Marije žene svoje, jer ono što se u njoj začelo od Duha je svetog. Pa će roditi sina i nadeni mu ime Isus, jer će on izbaviti svoj narod od greha njihovih. A ovo je sve bilo da se izvrši šta je Gospod kazao preko proroka koji govori: Eto, devojka će zatrudneti i rodit će sina i nadenuće mu ime Emanuilo, koje će reći: S nama Bog. Kad se Josif probudi od sna, učini kako mu je zapovedio anđeo gospodnji i uzme ženu svoju.
i ne znaše za nju dok ne rodi sina svog prvenca i nadede mu ime Isus. Eto, to je bila prva glava Evanđelje po Mateju. Ako vam se dopalo, sljedeći put ćemo čitati drugu glavu.